Energija je život. Do 2020. bismo trebali smanjiti godišnju potrošnju energije za 20%, a mjere energetske učinkovitosti uspostavile bi održivu opskrbu i povećale njezinu sigurnost, smanjile i emisiju stakleničkih plinova i uvoz energije. Ali kako uštedjeti? Sektor zgradarstva u tome je vrlo važan. Novi zakon o energetskoj učinkovitosti osobito obvezuje javni sektor na štednju, pa bi na godinu trebalo energetski obnoviti 3% javnih zgrada. Energetska obnova tih 3% bi značila ne samo smanjenje potrošnje energije, nego i američku gospodarsku aktivnost, znači angažman tvrtki koji se bave sa energetskom učinkovitosti na tom području, odnosno dodatna radna mjesta i zapošljavanje ljudi. Kako se u jednoj zgradi uopće može uštedjeti energija bez smanjenja kvalitete i standarda života? Na to mogu odgovoriti u laboratoriju za sustave obnovljivih izvora energije Fakulteta elektrotehnike i računarstva u Zagrebu. Razvijaju softver za pametno upravljanje zgradom. Znači, taj algoritam će biti baš prilagođen za zgradu u kojoj ćemo ga instalirati. Znači, koristit će se informacije o samoj fizici zgrade, znači materijalima od koje je zgrada napravljena, da li je to obična cigla, da li je to šuplja cigla, kakva je izolacija. Znači, maksimalno će se iskoristiti sama ta fizika zgrade, plus još će se iskoristiti informacija o vanjskim vremenskim uvjetima koje ćemo dobivati od strane DHMZ-a. Uzima se u obzir i broj ljudi u zgradi, vrsta radijatora, rasvjete, vjetar, materijali od kojih je zgrada građena, čak i namještaj. Jer ako je masivan, može akumulirati više energije. Velike su mogućnosti softvera da pravilno odredi energiju zgradi potrebnu baš u određenom trenutku. U jednoj je anketi Ferov laboratorij ponudio softver vlasnicima kompleksa zgrada koje bi mogle uštedjeti puno energije. To su tvrtke čiji bi interes omogućio razvoj ove tehnologije koja bi se onda mogla rasprostraniti zemljom. Upit su poslali na 150 do 200 adresa. Zanimanje je slabo. Imamo odgovore recimo od 10-ak kompanija koje su zainteresirane, ali nadamo se da će uz potvrdu samog koncepta ljudi dok ne vide mjerenja na kalorimetru i ne vide da je zaista rezultat tu, nadam se da će uz potvrdu koncepta koju ćemo imati ovdje na Ferovoj zgradi odziv onda biti pravi. Naša procjena je da se kvalitetnim upravljanjem, i to potvrđuju i druge studije iz Europske unije, jer se dosta i na razini Europske unije ulaže u efikasno upravljanje zgradama. Procjena je da čisto informacijsko-komunikacijske tehnologije mogu donijeti između 10 i 20% ušteda. Znači bez ikakvih intervencija u fizikalnu strukturu zgrade. Prednost načina upravljanja koje razvijaju je da se maksimalno iskoriste sve informacije o zgradi, čak i to kako se ponašaju ljudi. Sustav mora vidjeti kako oni funkcioniraju u zgradi i reagirati na to. Recimo, sustav bi trebao moći detektirati je li prozor u zgradi otvoren. Ako jest, onda nema smisla dalje grijati prostor ili hladiti prostor, nego treba jednostavno isključiti grijanje i hlađenje, na taj način prisiliti korisnika da se ponaša kako treba da bi dobio komfor. Kad se pametna tehnologija ugradi, treba je koristiti. Pitanje je u stvari koliko je to menadžirano poslije, jer ako nije ta tehnologija održavana u smislu upravljanja i korištenja, onda se događaju recimo situacije da iako imaju objekti tehnologiju koja bi to mogla polučiti, u stvari ne donose nikakav rezultat. Za sada u našoj zemlji samo rijetke zgrade, poput Muzeja suvremene umjetnosti, imaju mogućnost pametnog upravljanja. No Kurtelj tvrdi da onih kojima se na takav način i upravlja zapravo nema. A kada je riječ o uštedama u sektoru zgradarstva, najprije bi trebalo napraviti inventuru da znamo kakve zgrade i u kakvom stanju imamo, smatra. Štednja energije pametne zgrade, kad bismo ozbiljno planirali naš gospodarski razvoj, mogli bi biti nova hrvatska industrija. Mi u stvari u Hrvatskoj više manje imamo sve segmente koji su nam potrebni. Samo su oni nepovezani. Dakle, imamo proizvođača kotlova, imamo proizvođača klima komora, imamo ljude koji proizvode hardware, dakle kontrolere, to znam isto da proizvode. Međutim, mi nemamo prepoznatu mogućnost generiranja jednog zajedničkog proizvoda. Taj proizvod je pametna zgrada, pametni grad, multidisciplinarno područje u kojem bi se zaposlili mnogi.